Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, a ovo su Vesti dana. Hrvatska je 11. avgusta počela da primenjuje stari pravilnik o taksama, odnosno vratila cenu inspekcijskog nadzora voća i povrća sa 270 na 12 evra pri uvozu iz trećih zemalja i od tada nije bilo nikakvih pritužbi Privrednoj komori Srbije, rekao je danas direktor sektora za ekonomske odnose sa inostranstvom u Privrednoj komori Srbije Nenad Đurđević. Kako kaže, sve je vraćeno u normalu kada je reč o izvozu robe iz Srbije u Hrvatsku. Ministri zemalja regiona će nakon sastanka u Sarajevu, koji je održan 7. avgusta, razgovarati o usklađivanju cenovnika zemalja u regionu na sastanku u Skoplju. Đurđević kaže da se Privredna komora Srbije sprema za taj sastanak i da podržava inicijativu. Hrvatska je pravilnikom 14. jula povećala takse na uvoz voća i povrća 22 puta sa 90 na 2000 kuna, da bi posle lavine negativnih reakcija u regionu taj namet vratila na stari nivo. U prvih nekoliko dana primjene hrvatskog pravilnika kojim su povećane takse, prema podacima Privredne komore Srbije, direktne štete po izvoznike iz Srbije bile su nekoliko desetina hiljada evra, a to je bila i mera kojom je zaustavljen plasman robe. Prvi potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić učestvovaće sutra na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku, na kojoj će biti razmatran izveštaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o radu UNMIK-a u periodu od 16. aprila do 15. jula. Dačić će u svom izlaganju dati osvrt na izveštaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o radu UNMIK-a u izveštajnom periodu, odnosno izneće našu ocenu aktualne situacije na Kosovu i Metohiji i delovanja UNMIK-a. Učešće na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija biće i prilika za susret sa generalnim sekretarom te organizacije, kao i predsedavajućim Savetu bezbednosti za avgust, stalnim predstavnikom Egipta pri Ujedinjenim nacijama. U nastavku vesti lokalne teme, opština Stara Pazova je i ove godine dodelila po javnom konkursu bespovratna sredstva preduzetnicima sa teritorije opštine, ukupne vrednosti 2,5 miliona dinara, jer se privreda staropazovačke opštine temelji upravo na malim preduzećima, zato lokalna samouprava opredeljuje subvencije i za njih, kako bi unapredili svoju delatnost. 50 preduzetnika i zanatlija koji su ispunili kriterijume konkursa dobilo je po 50.000 dinara, a danas su potpisani i ugovori. Sredstva možda nisu velika, ali za male preduzetnike, kako sami kažu, svakako su značajna. Ovo je četvrta godina kako je opština raspisala ovaj konkurs, a kako je rekao predsjednik opštine Đorđe Radinović, prvi put će ove godine lokalna samouprava na sličan način pomoći i poljoprivrednicima. Među 60 centara za socijalni rad koji su dobili panik tastere radi suzbijanja nasilja u porodici, našlo se i dva iz Srema. U pitanju su centri za socijalni rad u Sremskoj Mitrovici i Šidu, koji su panik tastere dobili zahvaljujući podršci Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena, Ministarstva za rad i koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. Suzbijanje nasilja nad ženama i drugih oblika nasilja bila je jedna od tema sastanka direktora svih centara za socijalni rad u Sremu koji je održan u Staroj Pazovi sa ciljem da unaprede usluge socijalne zaštite socijalno ugroženih Sremaca u Staropazovačkom centru za socijalni rad. Okupili su se direktori svih 7 centara u Sremu. Značajna tema susreta odnosila se na to kako zaštititi žene žrtve nasilja i kako se sremski centri za socijalni rad bore protiv ove negativne pojave. Inicijator susreta u godini jubileja je direktorka Centra za socijalni rad u Staroj Pazovi Rada Žugić, koja kaže da su ovakvi susreti itekako značajni te da će se organizovati jednomesečno. Sljedeći susreti su u Šidu. Nakon sastanka u Staropazovačkom centru za socijalni rad, direktore ovih ustanova primio je zamjenik predsjednika opštine Stara Pazova Milan Beara, koji je pozdravio inicijativu i izrazio punu podršku u unapređenju usluga socijalne zaštite. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana, do subote će biti pretežno sunčano. U sredu malo, od četvrtka u većini mesta osetno toplije, sa maksimalnom temperaturom iznad prosečnih vrednosti. Tokom noći, subote na nedelju i u nedelju doći će do osveženja mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Početkom naredne sedmice pretežno sunčano i toplije vreme. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.